Dobar dan, ja pozdravljam sve prisutne i drago mi da se danas ovdje da kažemo da i predstavljanje predsjednika, to jest mene kao predsjednika Fudbalskog kluba Sloboda. Ja moram biti iskren, prije nego počnem da kažem nešto dalje, ja ću vam reći da od te skupštine koja je desila se u subotu, gdje sam izglasan za predsjednika Fudbalskog kluba Sloboda, da sam uzeo sebi dodatno vrijeme da malo uđem u stanje kada je Sloboda u pitanju. Prije nego što i konačno stavim svoj potpis da pristajem na članstvo, da pristajem za predsjedavajućeg Fudbalskog kluba Sloboda i samim time se papirologija prošalje u Ministarstvo pravosuđa i državne. Vama je svima poznato da sam bio u jednom teškom periodu, mislim to počelo 2012. I da sam bio u jednom teškom periodu više od 4 godine predsjednik Slobode. Mislio sam da je tada, da od tog trenutka ne može gore. Međutim, zadnjih nekoliko dana, kako sam se uvjerio, ništa to nije razlika u odnosu na 2012. Tako da Sloboda je u jednoj jako teškoj situaciji, ali nisam ovdje da kukam. Inače sam po prirodi smatram da sebe neko ko voli da se nosi sa problemom, da se uhvati u koštac. Nisam neko ko bježi, ali kad je Sloboda u pitanju, stanje je više, mislim, ne znam da može gore u svim segmentima. Ono što danas imamo, Slobodu kakvu danas imamo, da sportski na tabeli stoji jako loše. Slobodu financijsku imamo takvu danas da joj je račun blokiran i da ima više miliona dugova. Kad kažem više miliona, to znači da nema ni milion, ni dva, ni tri, nego da ima više miliona dugova. Mojom pojavom, u stvari, medijski i skupštvom izglasavanja da sam ja predsjednik Fudbalskog kluba Sloboda, izabran predsjednika, to je bilo u subotu, negdje oko 2 sata. Mi smo već prvi poziv dobili u 2 sata i nekih 10-11 minuta od potraživanja. Neko traži 11, neko 5, neko 10, neko 50, neko 150. Tako da svjestan sam čega će biti i zbog toga smo uzeli vrijeme da vidimo kako su dešavanja. Ušli smo malo i u papirologiju. Iskreno mogu reći da, evo, jedna od tužbi koju smo dobili jučer, gdje smo imali odgovore, gdje se iznosi više desetina hiljada maraka duga, u stvari tužba je, to nije dug, nego tužba je na više desetina hiljada maraka, od nekakvih supruga, od nekakvih sestara koji nikad nisu obavili ni jedan radni dan ovdje, a ugovori postoje. Znači, jučer smo dobili, to nas neko tereti za nekih blizu 40.000 maraka, niko ne zna, mislim, neko ko je potpisao zna. Te osobe ne žive uopšte u Tuzli, da rade neke poslove ovdje. Mislim da smo, da vam iskreno kažem, frapirani i onda kad sam ušao još u neke detalje, vidio sam toga ima još mnogo. Šta će se poduzeti, to ćemo vidjeti u narednih par dana. Onda čak imamo i od prijatelja Slobode koji su nekad bili, da kažem, prijatelji kao advokati, došli su tu kao volonterski da rade, a onda ispostavili fakture i blokirali račun. Samo zato što više neki ti poželjni ljudi koji su bili, valjda vodili, valjda to tako se pravi, dok smo mi tu, šutiš i radiš. Kad mi odemo, onda ispostaviš fakturu i tužiš za sve ono što je bilo prije. Mislim da nema smisla, mi imamo od advokatske kuće koja nam je blokirala račun, koja je u jednoj od, ajde da kažemo,